Košarkaški klub Partizan oglasio se saopštenjem pred večiti derbi protiv Crvene zvezde, povodom glasina da bi Joan Peñaroja mogao da nasledi Željka Obradovića, demantujući da je ugovor sa novim trenerom potpisan. Crno-beli su objavili saopštenje na zvaničnom Instagram profilu, napomenuvši da su sve misli usmjerene na predstojeći derbi protiv Crvene zvezde, kao i da ugovor sa novim trenerom nije potpisan. 2 dana uoči derbija protiv Crvene zvezde, sve misli Partizana su usmjerene upravo na ovaj duel. Parni Valjak nije potpisao ugovor sa novim trenerom i ovim putem apeluje na medije da ne prenose aktualne glasine. Klub stabilno funkcioniše uz maksimalnu podršku aktualnom stručnom štabu tokom priprema za predstojeći derbi. Sve raspoložive ulaznice za ovaj duel su rasprodate, interesovanje je ogromno. Stoga se sa punim pravom veruje da će Beograd ovog petka ponovo biti košarkaška prestonica Evrope, saopštili su crno-beli. Podsjećamo, ranije je Meridian Sport preneo da će Joan Peñaroja postati novi trener Partizana. Ugovor sa crno-belima bi navodno bio potpisan na 1,5 godina, a španski trener će u sebe povesti i asistenta, koji bi vršio i funkciju prevodioca.